višak prihoda je 451 milion dinara, od toga 1 200 000 dinara su za povraćaj sredstava po projektima koji su završeni iz transfera Republike u 2020. godini, a od ušteda po postupcima sprovedenih javnih nabavki, a preostali iznos od 450 miliona dinara je za raspodelu u budžetu za ovu godinu. Ujedno smo korigovali i prihodnu stranu budžeta, jer sam i ja prijatno iznenađena da su prihodi, pogotovo po osnovu poreza na zarade, kod doprinosa i uređenja građevinskog zemljišta, kod ostalih poreskih prihoda, daleko bolji u odnosu na ono što bi bilo idealno za ovu godinu, tako da po ovoj proceni i sadašnjem tempu, ako se takav nastavi ostvarenje prihoda, bit će sigurno do polovine godine još 20-30 miliona dinara po osnovu poreza na zarade i ostalih poreza, jer mi smo već sada pod doprinosom na 70% ostvarenja plana, a planirali smo 36 miliona dinara, pa možete da procenite koliko je to, znači bit će negde oko možda i 70 miliona dinara do kraja godine za povećanje prihodne strane budžeta, samim tim i za nove rashode. Ali kao i uvek, planiramo i oprezni smo kod plana budžeta realno, ostavili smo to za neki budući rebalans u toku budžetske godine. Sa ovim povećanjem prihodne strane budžeta za 10 miliona najviše kod poreza na zarade i ostalo imate u materijalu, sa ovim predlogom gradskog veća za povećanje još 5 miliona dinara kod poreza na doprinosa, ukupno povećanje znači iznosi 469 miliona 941 059 dinara koji se raspoređuju na rashodnu stranu budžeta. Prvo i osnovno je pokriće prenetih obaveza iz 2020. godine po završnom računu i tu su uglavnom najveći deo sredstava od 25 miliona dinara, 515 hiljada dinara, koliko iznosi ukupno ukupne prenete obaveze. Najveći deo su računi za stalne troškove decembarski.